sa Sjedinjenim državama ste potpisali memorandum o razumijevanju, čiji cilj je, kako je saopšteno, jačanje ekonomske saradnje. Da li će to dovesti do toga da američke kompanije budu prisutnije u Crnoj Gori, u kojim sektorima i da li ima nekih konkretnih inicijativa posle ove runde ekonomskog dijaloga sa američkim zvaničnicima i ekspertima? Hvala na pozivu. Uvijek mi je drago i zadovoljstvo da prihvatim vaš poziv. Ja mislim da je ovo jedan novi početak odnosa Crne Gore sa Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo imali imamo odlične odnose. Imali smo veliku podršku Sjedinjenih Američkih Država da Crna Gora postane NATO članica. Tu smo sada partneri. Ovo je sad neko novo poglavlje, a to je razvoj ekonomije i prisutnost kao krajni cilj. Naš jeste veća prisutnost američkih investicija u Crnoj Gori. Imali smo na visokom nivou sastanak, potpisali smo sporazum i želimo da već veoma brzo vidimo realizaciju tog sporazuma. Ako se odmah na početku može nešto vidjeti, jeste da smo odmah sinoć imali sa biznis kompanijama, predstavnik biznis kompanija, jedan sastanak gdje je bilo veliko interesovanje kompanija renomiranih iz Sjedinjenih Američkih Država koji žele da investiraju u Crnoj Gori, koji prepoznaju Crnu Goru, pogotovo i nakon sporazuma kao destinaciju gdje mogu svoj novac da investiraju i da vide kao državu gdje i postoji sigurnost kao NATO članica, a nadamo se sutra kao i članica Evropske unije, tako da ovo vidimo kao jedan novi početak naših odnosa, ali u ekonomiji, ne samo u onome što je bilo političko, vojno, sada i ekonomije. To je nešto veoma značajno za Crnu Goru i radujemo se dolasku investicija iz Amerike. Ja ću ponoviti jednu rečenicu koju sam jučer rekao, ne samo zbog investicije i novca koji investirati u našu državu, nego i vrijednosti koje će donijeti te investicije sa tim kapitalom koji će doći u Crnoj Gori. Ako nije već prerano govoriti, možete li mi samo konkretno reći o kojim investicijama je riječ, za koje su to sektore zainteresovane američke kompanije? Pa da počnemo od energetike, sajber bezbjednosti, turizam, infrastruktura. Ovo su bile četiri stuba neka koje su bile fokusirane i tokom pripreme sporazuma, memoranduma koje smo potpisali, a i prisustvo sinoć kompanije iz ovih sektora i još drugi bilo i sektore i drugih industrija, i vojne, i industrije, organizacije spektakala i drugi sfera, ali ovo je taj glavni fokus gdje se pokazuje interesovanje američkih kompanija za Crnu Goru. A kada bi se već mogla očekivati neka i konkretizacija tog interesovanja, naravno? To je ono što Crnu Goru interesuje njene građane svakako. Tako je. Evo, sve to sad nije sve da zavisi samo od nas. Mi nastavljamo tu komunikaciju. Imali smo veliku podršku američke ambasade u Podgorici i naše ovdje tokom ovog ekonomskog dijaloga. Sve ono što smo i danas, tokom čitavog dana i juče imali radne grupe i svih ovih sektora koje sam pominjao, ukazuje to da ćemo i da možemo očekivati realizaciju nekih od investicija od strane američkih partnera ubrzo, a nadam se da možemo započeti nešto i sljedeće godine. Ne možemo pričati o rokovima, jer ipak to su investicije kompanija koji su odavde i njihovih odluka kada će se oni predijeliti da počnu investicije, ali je jedno sigurno da je jedan korak bliže svemu onome koji je imao plan investirati u Crnoj Gori ova naša posjeta i ovaj memorandum koji smo potpisali. Znači, dok ste ovdje u Vašingtonu, ne može se zaobići ni taj politički trenutak u Americi. Ovdje ste dvije nedelje uoči predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Državama. Da li očekujete da ishod tih izbora na bilo koji način utiče na ekonomsku saradnju Crne Gore i Amerike i na sveukupne odnose? Crna Gora teži da bude demokratska i jeste u smislu unapređenja svoje demokratije, članstvom sutra vjerujemo i u Evropskoj uniji. Nama su partneri svi u NATO savezu. Sve te države gledamo kao naše partnere, kao države, kao institucije. Političari i u Crnoj Gori i svugdje su prolazni. Države i njihova prijateljstva i savezništva opstaju. Ja mislim da će tako biti i između Crne Gore i Sjedinjenih Američkih Država. Mi smo saveznici u NATO, prijatelji, partneri. Nastavit ćemo bez obzira ko bude u Crnoj Gori ili Sjedinjenim Američkim Državama u nekim rukovodećim pozicijama.
Da se osvrnemo sada na unutrašnju ekonomsku situaciju u Crnoj Gori. Znamo da je planirano povećanje plata prema novom izvještaju Svjetske banke. To povećanje plata moglo bi da dovede do blagog porasta inflacije. Međutim, da li građani, uprkos povećanju plata, mogu da podnesu i taj blagi rast inflacije, posebno imajući u vidu da je Crna Gora u Srbiju prema izvještaju Svjetske banke do jula bila iznad regionalnog prosjeka po stopi inflacije? Mi smo ovaj dio povećanja plata koje je počelo već od 1. oktobra, su sve plate u Crnoj Gori povećane, počelo da se primenjuje pod nazivom Evropa Sat 2 program i već do kraja mjeseca očekujemo prve plate za naše građane uvećane po ovom programu. I mi smo, znajući kad dolazi ovo na vrijeme, reagovali, a to je kroz program koji smo uveli ograničavanje cijena, kroz taj projekat limitiranja cijena, koji je počeo mjesec dana prije povećanja plata, to je početkom septembra, gdje već imamo prve analize koje je radio Monsta da je inflacija najniža od kad u zadnjih 2-3 godine od Crne Gore u septembru. Tako da očekujem da isto tako bude i u oktobru. I ovu akciju koju smo limitirali i vremenski, ne slučajno, nego planski, da prođe nekoliko mjeseci dok bude počela implementacija većih plata, to je do 31. januara, tako da ćemo svaki mjesec pratiti dešavanje na tržištu, izvještaje Monstata. Za početak, za ovo što su inputi iz septembra, smo zadovoljni. Očekujemo da ćemo moći da zadržimo nivo inflacije tako da standard građana neće osjetiti, odnosno povećanje plata će biti na bolji standard, a da ne može i da neće inflacija da to povećanje da im ugrozi. Naravno, jedno je stopa inflacije, drugo je faktičko stanje kada je riječ o cijenama u prodavnicama koje su dalje visoke, iako ste vi nedavno prokomentarisali da su cijene stabilizovane. Da li vi smatrate da i to povećanje zarada može da nadomjesti rast troškova, kao što znamo, koji ne rastu samo prethodne godine, nego prethodnih godina i trenutno su na visokom nivou? Tako je. Na rast cijena, tržišne cijene, u principu ne samo u Crnoj Gori, nego svugdje u svijetu. Mi smo imali komentare da je Evropa Sad 1 dovela do rasta cijena. Ja sam negdje komentarisao onda Evropa sad jednom uticala i u Americi, i u Hrvatskoj, i u Evropi. Tako da su to bila globalna kretanja gdje Crna Gora naravno nema toliko razvijenu ekonomiju da bude toliko imuna da se inflacija ne uvozi. Svakako mi smo zavisni puno od uvoza, tako da taj dio mi ne možemo kontrolisati u velikoj mjeri, nego pratimo samo ona kretanja i one mjere koje imamo na raspolaganju, kao što je bila akcija limitirana cijena, gdje smo zaustavili i rast cijena, zaustavili smo inflaciju, čak imamo deflaciju u septembru, tako da ćemo nastaviti u narednim mjesecima da pratimo stanje i očekujem da ovaj porast plata ne ugrozi rast cijena eventualno koja, ali ja ne očekujem da može biti porasta cijena, jer mi smo barem do 31. januara sve limitirali, tako da ako bude potrebe, mi ćemo nastaviti tu akciju. A da li bi cijene mogli da padnu? Pa, mi smo limitirali marže, kažem, izvještaji iz septembra jesu da su cijele neke pade, pogotovo prehrambena industrija na minus 1,7%. Tako da pratit ćemo naredni mjeseci. Ponovicu, Crna Gora je jako uvozno limitirana, tako da što se tiče cijena, mi imamo ovu mogućnost limitiranje marži, a ne toliko mogućnost uticaja na same cijene i proizvodne kapacitete koje imaju u drugim državama za robu koju mi uvozimo. U međuvremenu, vlada Crne Gore, čiji ste vi potpredsjednik, izabrana je prije gotovo godinu dana. U međuvremenu je, kao što znamo, i rekonstruisana. Ušli su tu i predstavnici bivšeg Demokratskog fronta, trenutne koalicije za budućnost Crne Gore, što je tada zabrinulo i Ameriku i Evropsku uniju zbog proruskih i anti-NATO stavova te koalicije. Da li su njihova strahovanja bila opravdana i kakva je vaša saradnja sa predstavnicima te koalicije u vladi, imajući u vidu da imate suprotne stavove u pogledu mnogih pitanja, prije svega spoljnopolitičkih?
Pa nekako ovo je tema koja je u Crnoj Gori javnosti puno se pričalo o tome. Mi smo prošle godine napravili taj jedan korak koji evo, kod dosta javnosti i možda i kod partnera pogledana kao sa skepsom šta i kako će biti. Meni je važno da odluke koje je donijela vlada Crne Gore nijedna nije bila u suprotnosti ono što je bila politika, spoljna politika Crne Gore usklađena sa Evropskom unijom i sa našim partnerima u Sjedinjenim Američkim Državama. Sada, je li bilo puno izjava? Bilo je. Je li bilo puno nekih najava da ćemo nešto ovako onako raditi? Bilo je, ali na odlukama ne možemo da pregovorimo, tako da smo u tom dijelu zadovoljni. Smo li zadovoljni ambijentom koji se kreira sa tim? Apsolutno da nismo, jer to nije ono što treba Crnoj Gori. Crna Gora je napravila velike, velike korake prema Evropskoj uniji. Ova vlada je napravila ogroman uspjeh u tim evropskim integracijama. Ja sam svjestan da smo toj vladi dali veliki legitimitet učestvujući manjinske partije. Dali smo legitimitet, dali smo svjesno za jedan cilj, a to je da otvorimo taj put prema Evropskoj uniji, ali legitimitet koji uvijek ima svoju crvenu liniju. I koje su to crvene linije za vas? Samo ću napomenuti jedan, da se nadoveže, jer želim da budem jako korektan prema kolegama sa kojima radimo u vladi. I da potenciram da u vladi funkcionišemo kolegijalno, imamo dobru komunikaciju, pokušavamo ono što su potrebe svakog resora, da ispunjavamo kolegijalno, bez obzira na naše velike razlike koje isplivavaju možda više u skupštini ili u iznošenju stavova po pitanjima koje nisu direktno vezane za samu vladu, koja uvijek će biti naši stavovi, nećemo ih kriti kao što vidimo da ih ne kriju ni naši partneri, ali se uvijek nadam da odluke vlade Crne Gore, države Crne Gore će opstati u onoj liniji koja treba da bude, to je usklađena sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama. Pomenuli ste crvene linije. Koje su to crvene linije? Pa crvene linije su odluke vlade Crne Gore koje nisu usklađene sa spoljnom politikom i bezbjednostnom politikom Evropske unije, koje neće biti u potpunosti usklađene sa našim, za nas, za mene, najznačajnijim međunarodnim partnerom Sjedinjenim Američkim Državama. Kad dođemo do, i ako dođe, a vjerujem da neće, jer mi sebe smatramo i kao čuvare da ne dođe do toka, i to su samo naše crvene linije. Naravno da i ambijent u kojem sam razgovarao, koji sam sada spomenuo, koji se kreira, i to može u nekom momentu da bude crvena linija. Jer se ambijent koji se stvara, koji se generiše svaki dan, gdje mi kao ličnosti koje vodimo neke institucije svakodnevno šaljamo poruke kao da smo partijski neki aktivisti. Ja sam potpredsjednik vlade, a mogu da budem predsjednik bilo koje političke partije, nacionalne, građanske. Ja treba da se ponašam i odnosim sa mojim stavovima, izjavama u skladu sa politikom države Crne Gore. I tačka. To su neke stvari koje mi treba da radimo. Ponekad može biti da je nedostatak snalaženja, da su tek neki kolege dio vlasti, ali to je ono što ukazujemo na svakom sastanku i koje mogu biti u nekom trenutku i problematične u saradnji ako se ne prekine, jer kroz naše javne nastupe se kreira percepcija i javnosti, negdje se šalju poruke, da građani prihvataju te poruke. Imamo taj ambijent onda u društvu koji nije dobar jer je Crna Gora građanska država. Ja mislim da samo kao građanska i takva treba da ostane, gdje su svi zadovoljni, gdje će svi raditi zajedno bez obzira koje su nacionalnosti, vjeroispovijesti i da se krećemo u tom pravcu da budemo naredna članica Evropske unije. Upravo u tom kontekstu iste tokom sastanka sa zamjenikom pomoćnika američkog državnog sekretara za Zapadni Balkan Kasanovom, Aleksandrom Kasanovom,
kazali, odnosno upozorili na, citiram, potencijalno destabilizujuće aktivnosti kleronacionalističkih struktura, čiji cilj je narušavanje evropske perspektive Crne Gore. Recite mi na koje ste strukture mislili i na koje aktivnosti konkretno? Mi smo svjesni naših političkih razlika. Mi smo svjesni tih političkih razlika. Naša je politika jasna, nije nova. Mislim da ono što zastupamo većinski u vladi je ova politika, građanska, evropska, proamerička. I želimo i ponudili smo ruku saradnje i strukturama koji nisu bili na toj liniji politike. Ne da bi se mi promijenili i nastavili neku drugu politiku, nego da zajednički nađemo model da se privikavaju na ono što je većinska želja Crne Gore, ova druga strana. Jesu li u dovoljnoj mjeri radili do sada? Nisu. Da li su ispoštovali ono što su i sami potpisali? Nisu. Da li ima intencija da mogu da ugroze taj put trenutno prema Evropskoj uniji? Trenutno mislim da ne mogu, jer je većinska Crna Gora ta koja želi put prema Evropskoj uniji i mislim da imamo snage i kapaciteta da taj put odbranimo, ali uvijek smo tu da upozorimo, da budemo, što se kaže, budni, jer mislim da se ono što se uradilo da Crna Gora postane narodna članica Evropske unije u zadnjih desetak godina i više i na svem onom putu članstva u NATO savezu, ne smijemo kao nova generacija da ugrozimo i da ćemo biti na braniku da sačuvamo to. I ja ću uvijek sa našim partnerima koji su nam najviše pomogli na ovom putu, a to su sigurno Sjedinjene Američke Države, podijelite naše zabrinutosti, razgovarati o svim izazovima kako bismo sve prepreke koje mogu da nam budu sutra na našem putu pokušali zajednički da ih rješavamo. Naravno da je veoma važan sada jedan moment, a to je decembar, međuvladina komisija gdje ćemo, vjerujem, zatvoriti 4 poglavlja, gdje će ministarstvo i kojim ja rukovodim, kolega Dukaj i Ervin Ibrahimović, dali ključni doprinos zajedno sa ministarkom evropskih poslova i sa premijerom da dođemo do za ispunjavanje uslova za zatvaranje poglavlja. I mislim da će onda biti moment da vidimo i sa našim partnerima da li smo spremni u ovakvom timu nastaviti još snažnije prema ispunjavanju uslova, odnosno standarda Evropske unije, ili treba učvrstiti taj tim sa još strukturama koje su jasnije iskazane prema evropskim vrijednostima. Samo mi pojasnite prvo malo strukture koje ste kritikovali, da li tu mislite na pripadnike koalicije za budućnost Crne Gore, a kojim biste to strukturama jačali proevropsku orijentaciju vlade? Skoro 80% građana Crne Gore želi da Crna Gora bude narodna članica Europske unije. Znači, to je ogromna podrška gdje ne možemo i ne treba, ja kažem da ne smijemo i dozvoliti, da strukture koji imaju malu podršku, manju podršku, taj put ugroze. Najveći problem u tom našem putu i kod naših partnera može biti ove strukture koje im pominjamo, gdje mi imamo dijametralne stavove, različite, pogotovo u spoljnoj politici. To je velika razlika, to nema potrebe da ponavljamo. A koje su strukture? Ja mislim da u ti 80% građana koji žele prema Evropskoj uniji je ta snaga koja može uvijek da se nadomjesti kako bismo taj proces završili onako kako očekuju ti građani, kako očekuju i naši partneri i kako mi mislimo i sigurni smo da je jedini mogući put Crne Gore. A to vidite kao kroz neku novu rekonstrukciju vlade ili nove izbore? Evo, mi smo napravili rekonstrukciju drugačije od dogovora. Po sporazumu rekonstrukcije treba da se desi sada.
sada ili u novembru. Mi smo imali rekonstrukciju. Po sporazumu je bilo da bude dio samo Demokratski front da se uključi. U tu rekonstrukciju prije vremenu, kako ja zovem, se uključila i Bošnjačka stranka. Nije samo Demokratski front, kako je bilo tim famoznim sporazumom koji ja kažem da više ne postoji za mene. Postoji samo programski. Smo tu sa premijerom u našem evropskom putu i sada uvijek može biti ili rekonstrukcija, uvijek novi dogovori da možda partneri koji ne poštuju ono što su potpisali bili, da se vrate, da poštuju to, uvijek ima raznih mogućnosti, ali najvažnije je da poruka ta da šta žele građani. I mislim da trebamo svi mi političari da se po tome, da se tu uskladimo i da slušamo taj glas građana i da radimo na tome da bude što veća podrška tim našim evropskim integracijama. Kao što znamo, završen je popis. Posle popisa dio vladajuće koalicije, predvođen predsjednikom parlamenta Andrijem Mandićem, insistira na tome da srpski jezik bude i službeni. Mandić je otišao i korak dalje u nedavnom intervjuu i tražio da bude i procentualno ista zastupljenost Srba u policiji, vojsci i vladi. Kako vi to komentarišete? Po mom, iz mog ugla, ponižavajuće za one koje zastupa. Ja iskreno bio i prije popisa i posle popisa, nisam komentarisao. Za mene je ponižavajuće pozvati nekoga kako da se izjasni, a onda još više nakon toga komentarisati kako se neko izjašnjava. To su velike razlike i to su dva svijeta. Tako da je u tom svijetu se ne snalazim i ne znam kako bi komentarisao, jer ipak svaki građanin u Crnoj Gori, Crna Gora je demokratska država, ima pravo na svoje razmišljanje, na svoj osjećaj, na sve ono što on iskazuje, ili nacionalno, vjerski, gdje živi, i druge osobine koje su sa ovog popisa dramatičnije nego ove. Crna Gora je završila jedan proces jako uspješno, bez tenzije. Imali smo samo neke strukture koje su pozivali, koje su se uključivali i učili nekoga ko je šta. To je za mene bilo jako ispod nekog nivoa uključivanja. Tako da i ovaj dio sad vidim više kao nastavak tog folklora. Snovi su dobri, neka se sanja. Crna Gora ima svoj ustav, ima svoj jako dobro uređen ustav, evropski, teži prema Evropskoj uniji. Promjena ustava česta u stvarima koje se definišu državnost i njen koncept, mislim da su definisani tako da u Crnoj Gori nisu realni da se desi. Tako da mislim da i ove inicijative će ostati na praznoj priči, na izjavama i da neće doći do nekih bitnih promjena. I ja ponavljam da ja mislim da te stvari najviše štete tom narodu za koga se tako neko zalaže ili ovo oko zastupljenosti, zapošljavanju, da se targetiraju ljudi, a ne da imamo profesionalnost, znanje, iskustvo i tome negdje da ste negdje u opoziciji, možda da pokušavate nešto i negdje razumljivo ljudi koji su vlast, a sad pričaju drugačije, odnosno sa istim žargonom kao opozicija, čak možda sa jačim, to je meni nesvatljivo, ali mislim da i te strukture nemaju neku podršku građana. Ja sam malo analizirao izbore u Podgorici. Ako gledamo ono ukupno biračko tijelo upisano koje imaju mogućnost u Crnoj Gori da glasaju, u Podgorici da glasaju, oni su neki 10%, jer pola nije ni izašto, od ovog ukupno ima 10%, nije to neka podrška koja može da poteže ovako velike promjene koje se pominju. I ja to samo, ajde, gledamo kao pokušaje da se nešto kaže. Samo kratko za kraj razgovora, osim te inicijative, naravno bile su inicijative da se mijenja zakon o državljanstvu, da bi se dozvolilo dvojno. Bilo je inicijativa da se usvaja zakon o stranim agentima po ugledu na onaj iz Rusije.
koliko te inicijative produbljuju postojeće podjele u Crnoj Gori i da li je sve ovo nešto, imajući u vidu da dolazi iz dijela vladajuće većine, da li je sve ovo nešto što će na kraju vas dovesti da preispitate učešće u trenutnoj Sad ću stvari. Biti jasan. Ja mislim da su to stvari koje su onako da se ne vidi, ali potezi kako bi se usporio evropski put Crne Gore. I vrijeme kada je najavljen zakon o agenturi i neke druge izjave u nekim procesima koji su daleko otišli, tako da mislim da neće na tome uspjeti. Ja uvijek ponavljam ono, većinsko 80% građana Crne Gore koji su za Europsku uniju. Zakon o državljanstvu isti će sudbinu dobiti sa zakonom o državljanstvu. A ja sam ono iskreno negdje i reagovao jer je gospodin Mandić praveći njegove kalkulacije spominjao nekoliko puta Albance. Ja sam mislio da se prestati negdje i onda sam mu samo rekao da o tome on nema potrebe da brine. Ima ko da brine o tome. Da ne uvlači u svoje projekte koje bi značile promjenu nacionalne strukture jedne države. Da to mi ne želimo da učestvujemo. Da Albanci su građani Crne Gore koji žive kao svoju državu, rade u Crnoj Gori, daje doprinos i da nikako, nikada nećemo podržati projekte koje bi značile, koje su protnosti sa rezolucijama Ujedinjenih nacija da se promijeni nacionalna struktura jedne države i ne samo da je crvena linija, nego i to je linija koja bi dovela do velikog razdvajanja u Crnoj Gori kad bi neko krenuo u to i naravno ne samo u meni, nego i u političkom subjektu i u narodu koji pripadam, imali bi žestoki odgovor kad bi se krenulo o zakonu o državljanstvu koji ima samo jedan cilj, koji svi mi znamo, a to je da se promijeni nacionalna struktura Crne Gore, koja ja mislim da je opstala ovako kakva jeste, imamo rezultate, idemo dalje i da u tome mi nećemo učestovati, odnosno bit ćemo na braniku da se to odbrani na koji god način bude trebalo.